tu, beži desno Borka, stao je, stigu ga Ivanov, udarac, 2:0 vodi Zvezda! Kristijan Borka! Krenuo je ka severu, pa je bila velika gužva, ipak se vratio da proslavi sa klupom. Kristijan Borka za definitivni prolaz Crvene Zvezde u finale Kupa Srbije. Bilo je za očekivati da bude mnogo više proslave na polovini koja pripada Partizanu, posebno nakon prvog gola Crvene Zvezde. Pogledajte koliko tu proslave ima i da je bio najbliži golu ne bi bio offside jer je Spaska Borić upućen dok je bio na svojoj polovini, nekako se provukao pored Ivanova i šutirao ka golu. Stojković to nije mogao da zaustavi, previše pasivan Ivanov ovdje bio. Lopta preblizu Stojkoviću, u isti ugao je prošla za vođstvo Crvene Zvezde od 2:0. Sada je definitivno gotovo. Šutni kanton za Kasalicu. Sada je jedna velika petarda pukla bukvalno na klupu Crvene Zvezde. Vidio sam kada je petarda poletela sa zapadne tribine i pala na krov klupe na koje se nalazi fudbaleri Crvene Zvezde i bukvalno se prevrnula preko klupe pod noge igrača. Mislim da se nadam da niko nije povređen.